Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U subotu 19. marta brzi voz koji je nedavno dobio ime Soko saobraćaće prvi put novom prugom između Beograda i Novog Sada. U promotivnom periodu karte će u jednom pravcu koštati 375 dinara, dok će povratna biti 750 dinara, a puna cena inače će biti 1600 dinara. Karte će moći da se kupe na tri načina, preko aplikacije Srbija Voza, zatim na novim kartomatima postavljenim na železničkim stanicama ili na blagajnama. Najveću brzinu od 200 km na sat vozovi će razvijati na delu od stanice Batajnica do Karlovaca u dužini od 41,4 km. Drugo polugodište, kako u osnovnim, tako i u srednjim školama, predstavlja period kada učenici razmišljaju u kom će pravcu nastaviti svoje obrazovanje. Dualno obrazovanje je ono čemu teže stručne škole, jer se učenici osposobljavaju za rad odmah nakon završene srednje škole, a ovakav vid nastave postoji i u tehničkoj školi u Staroj Pazovi. Prošle godine su uvedena dva nova profila po ovom modelu nastave, operator mašinske obrade i bravar za varivač, a za sledeću školsku godinu najavljuju još jedan dualni trogodišnji profil, a to je serviser termičkih i raskladnih uređaja. Obrazovni profili se uvode prateći potrebe privrede, a za dualno obrazovanje je karakteristično da se veći deo nastave izvodi u kompanijama. Ove školske godine u planu je upis 7 odeljenja sa po 30 učenika, najviše u oblasti mašinstva, zatim grafičarstva i saobraćaja. Uskoro se očekuje i renoviranje postojeće školske radionice. Početkom marta započela je nova faza izrade plana razvoja autonomne pokrajine Vojvodine od 2022. do 2030. godine, koja podrazumeva definisanje vizije i pravca razvoja kao i aktivnosti koje će dovesti do postavljenih ciljeva pokrajine u narednoj dekadi. Shodno tome, Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu poziva građane i građanke Vojvodine da se uključe u ovu fazu izrade plana razvoja autonomne pokrajine Vojvodine i time doprinesu određivanju prioriteta i postavljanju realnih i održivih ciljeva razvoja koje oni smatraju najvažnijim za kvalitet života u pokrajini u narednih 9 godina. Svim građanima je dostupna internet stranica sledeća plan razvoja apv.rs, gde mogu naći sve potrebne informacije. Glasanje je anonimno i trajaće do 24. marta 2022. godine. Četiri predstave naći će se na repertoaru pazovačkih pozorišnih dana koje se ove godine održavaju od 16. do 19. marta u Staroj Pazovi. Sutra će u Staru Pazovu doći Kragujevčani koji će se predstaviti sa komadom Tačka. Trećeg dana festivala nastupit će Aleksinačko gradsko pozorište sa predstavom Tetka od milion dolara, a festival će zatvoriti pozorišni stvaraoci iz Gornjeg Milanovca sa komadom Policajci. Sva ostvarenja posetioci će imati priliku da pogledaju od 20 časova. Ulaznice po predstavi koštaju 200 dinara. Organizator festivala je Centar za kulturu Stara Pazova, dok je generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Vazduh u Beogradu jutros je bio jako zagađen, pokazuju podaci sajta BeoEko. Na listi najzagađenijih svetskih gradova sajta AirVisual, Beograd je u 11.20 bio na četvrtom mestu. Na pojedine delove Evrope, uključujući i Srbiju, jutros je pala prljava ili obojena kiša obogaćena peskom koji je do Balkanskog poluostrva stigao iz Sahare i Maroka. Stručnjaci kažu da ovakve kiše, prvenstveno zbog hemijskog sastava peska, ne bi trebalo da ostavljaju nikakve negativne posljedice. Vreme sutra pretežno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, a na planinama provejavanje snega. Vetar slab i umeren, ujutro severni, a u toku dana u skretanju na istočni. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 4, najviša dnevna sutra će biti od 8 do 12 stepeni. Bile su ovo vesti radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.